Sprema se nova bura među boračkom populacijom u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ovaj put biće posla i za finansijsku policiju. Iz udruženja se pitaju kojim od invalidnine svakog mjeseca uzima po 2 konvertibilne marke. Priča Almira Šarenkape. Predsjednik Udruženja invalidnih i hendikepiranih osoba Aziz Tafro tvrdi da mu se neovlašteno svaki mjesec od invalidnine odbijaju 2 marke. Za ovo odbijanje saznao je slučajno. Ministar nam je saopštio da se od ratnih vojnih invalida, od naših invalidnina, odbija 2 marke mjesečno kao administrativna zabrana i taj novac u iznosu od 60.000 maraka mjesečno, što je 720.000 maraka godišnje, se uplaćuje na račun Saveza ratnih vojnih invalida. Iz prozvanog Saveza ratnih vojnih invalida na nivou federacije tvrde kako oni nemaju ništa od tog novca. Postoje određeni pravilnici što se tiče odbijanja te članarine, ali samo na nivou organizacija, opštinskih organizacija, RVI. Znači, oni naprave svoje pravilnike, tako da to Savez RVI, ovaj krovni savez, nema ništa od toga. Potražili smo odgovor u općinskoj organizaciji Saveza ratnih vojnih invalida Novigrad u Sarajevu. Pokazali su nam Tafrinu saglasnost da mu se svaki mjesec odbijaju 2 marke, potpisanu u oktobru 2005. godine. Imamo negdje nepunih 200 ratnih vojnih invalida kojima se odbija od 2-3 i rijetko gdje 500 marak, to je neki cirka 450 marak se mjesečno odbija. I rekao sam već, to je najviše za smrtne slučaje kad trebamo obići porodicu umrlog invalida ili za nabavku lijekova koji nisu na ovoj listi. Tafro tvrdi da ta izjava sama po sebi ne može biti osnov za odbijanje spomenute 2 marke, te da bi trebala postojati i administrativna zabrana sa kojom je trebao biti upoznat. Zbog toga je protiv Ministarstva za boračka pitanja podnio prijavu finansijskoj policiji. Za ovaj kanal je potvrđen prijem ove prijave, ali i informacija da će ona biti razmatrana u januaru naredne godine. U nadležnom ministarstvu imaju savjet za sve ratne invalide. Predlažem im da odu u općinski biz, da pitaju na osnovu čega im se to odbija. U slučaju da ne mogu to riješiti, imaju inspekciju ovog ministarstva, mogu prijaviti inspektorima. Inspektori uvijek izađu na teren po prijavama. Pokušali smo saznati ko je izdao službeni nalog za preusmjeravanje spomenute 2 marke. Kontaktirali smo osim Ministarstva za boračka pitanja još i Službu za boračka pitanja općine Novi Grad, te Federalno ministarstvo financija. Međutim, svi tvrde kako oni sa tom obustavom nemaju ništa.